a polufinale doigravanja za prvaka Srbije u odbojci startovaće sutra utakmicom u Novom Sadu između Vojvodine i Novog Pazara. Dan kasnije borbu za finale počeće beogradski večiti rivali, branilac titule Crvena zvezda i Partizan. Trener odbojkaša Novog Pazara Milan Gršić veruje da će njegova ekipa pružiti snažan otpor Vojvodini u polufinalu play-offa, a preduslov je da se na predstojećim utakmicama ponovi posvećenost i motivisanost s treninga. Bez obzira što smo možda i ostvarili neki klubski cilj zacrtan za ovu sezonu, u ovom nekom periodu koji je bio između ovih utakmica, ekipa je veoma posvećeno trenirala. Stoji to da je Vojvodina ekipa koja ima samo dva poraza i to Crvene zvezde. To je svakako neka realnost, ali kažem, u ovom periodu mi ćemo pokušati u naredni dve, tri utakmice da tu realnost poništimo. Vojvodina će utorak od 18.30 dočekati Novi Pazar na startu polufinalne serije play-offa koja se igra na tri pobede. Druga utakmica igraće se 8. aprila također u Novom Sadu, treća 12. aprila u Novom Pazaru. Ako bude potrebe, Pazar će tri dana kasnije biti domaćin četvrtog susreta, dok je 17. april termin za eventualnu majstoricu u Novom Sadu. Pa želja je uvek dve pobede. Svaka utakmica je posebna želja za pobedom. Gršić je dodao da će imati sve igrače na raspolaganju, iako je prethodnih dana bilo problema zbog virusa gripa i lakših povreda. U drugom polufinalu snage će odmeriti Crvena zvezda i Partizan, a prva utakmica na terenu crveno-belih na programu je u četvrtak od 18 časova.